Klinci! A to je bilo nekad 250. Gde idete u školu? U Svetu Sava. Koliko vas? Pet. Jedan nije bio u školu. Zašto? Dobro, sad. Ali vas je samo toliko? Da. Kad idete autobus? Ne. Peški. A tu u školi? Tamo. A, Sveti Sava tu? Da, tamo. Koji ste razred? Ja drugi. Sve različito. Čekaj, mali, čekaj. Ti koji si razred? Ja i on. Drugi. Ti? Četvrti. Isto četvrti. Ti. Drugi. Malo deca ima. I ona i... Što nije došao? Da, on je takođe četvrti. Dobro, kako u selu? Samo vas petoro se igrate. S kim se igrate? Malo, jel? Pa malo. Da. Nema... Ali imate iz Malog Ivanovca. Nema deca. Dobro, koliko ste časova imali? Pet časa. Kako zove učitelj učiteljica? Miša. Miša. Dobro. Ajde, ćao. E, kako se zovete? Kako zoveš? Iva. Iva. Bravo, ti? Lazar. Lazar? Alen. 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 Kako? Alen. Alen. Alen, dobro. A ti? Sava. Kako? Sava. Dobro, ajde, ćao. Ćao. Ćao.